svakom trenutku uvažimo potrebe građana. Doslednim unapređenjem njihovih životnih uslova, svaki izazov može biti uspeh, a svaki uspeh zajedničko delo. Ova svečanost je prilika da izrazimo uverenje da će želja za napretkom otkloniti svaku prepreku koja nam novije vreme donosi. Zato se verno držimo usvojenih strateških planova za bolje danas, za sigurno sutra. Koristim ovaj trenutak da večerašnjim dobitnicima gradskog priznanja iskreno čestitam. Ovo je simbolična zahvalnost za vaša dela i doprinose na afirmaciji grada. Svim građanima Vranja čestitam 31. januar, dan oslobođenja od Turaka. Živela Srbija, živela Vranje. Hvala.